Lider kijevskog režima Volodimir Zelenski namerava da napusti Ukrajinu, ocenio nemačko-finski tehnološki biznismen Kim.com. On je na taj način reagovao na članak New York Timesa koji govori o pogoršanju situacije u Ukrajini i Sjedinjenim državama zbog aktivnog napredovanja vojnika oružanih snaga Rusije. Gotovo je, Zelenski će uskoro napustiti Ukrajinu, napisao je .com na mreži X. Ranije New York Times, pozivajući se na američke zvaničnike, preneo da Zelenski izgleda iscrpljeno i zabrinuto zbog neuspeha oružanih snaga Ukrajine na bojnom polju, kao i zbog približavanja predsjedničkih izbora u Sjedinjenim američkim državama. Istovremeno, istaknuto je da je neizvesnost izazvana predstojećim glasanjem u SAD-u težak teret za Ukrajinu, kao i da je štetan uticaj na opšte raspoloženje Ukrajinaca. Moral ukrajinske vojske također je narušen ruskim napretkom i strahom da se zapadna pomoć bliži kraju, naglasio je List. Severnokorejski vojnici koji su nedavno stigli u Kursku oblast Rusije da pomognu Moskvi u ratu prvi put su se našli pod vatrom, izjavio je Andrij Kovalenko, šef odeljenja za borbu protiv dezinformacije u Savetu za nacionalnu bezbednost i odbranu Ukrajine 4. novembra. Kovalenko nije otkrio dodatne detalje o okolnostima borbe niti o eventualnim gubicima na strani Severne Koreje. U rusku Kursku oblast raspoređeno je oko 8.000 severnokorejskih vojnika kako bi podržali Kremlj u sukobu sa Ukrajinom, saopštio je američki državni sekretar Antony Blinken na konferenciji za novinare 31. oktobra. Kurska oblast, smeštena blizu granice sa Ukrajinom, od avgusta je poprište intenzivnih borbi nakon što je Ukrajina pokrenula prekograničnu ofanzivu. Moskva je rasporedila severnokorejske vojnike u Kursku oblast kako bi ojačala odbranu tog područja, dok njene najiskusnije jedinice nastavljaju napredovanje na istoku Ukrajine. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski izjavio da bi, kada bi Kijev imao dozvolu za korištenje zapadnog oružja dugog dometa na ruskoj teritoriji, mogao preventivno da gađa svaki kamp u Rusiji gde su okupljeni severnokorejski vojnici. U poslednje vreme Kijev sve češće upozorava da je samo pitanje dana kada će severnokorejske snage aktivno stupiti u borbu. Ukrajina veruje da se Rusija sprema da pošalje čak 12.000 severnokorejskih vojnika, uključujući i elitne specijalne jedinice. Prema rečima predsjednika Zelenskog, Rusija je potvrdila Zapadu uključenje severnokorejskih trupa u rat, čime dodatno eskalira sukob i dovodi međunarodnu scenu do tačke ključanja. Tokom prethodne noći Maksimovka je prešla pod kontrolu ruskih snaga, a nad selom se vijori ruska zastava prema izvorima iz Rusije. Jurišne jedinice grupe Vostok zauzele su Maksimovku i nastavljaju napredovanje ka selu Razliv s ciljem da preseku jedan od glavnih puteva koji vodi snabdevanje Kurahova i povezuje ovo naselje sa Zaporožjem. Od subote uveče 2. novembra objavljeno je da je gotovo cela teritorija Maksimovke pod kontrolom oružanih snaga Rusije, a u toku je čišćenje preostalih ukrajinskih jedinica. Ruska zastava podignuta iznad Maksimovke na južnom frontu Kurahovskog pravca, veći deo sela je pod kontrolom ruskih oružanih snaga, dok se preostale jedinice oružanih snaga Ukrajine uklanjaju, navodi se u saopštenju telekanala Dva majora. Ruske trupe su 1. novembra stigle do Maksimovke, a sutradan je deo ovog sela prešao pod njihovu kontrolu. Do večer istog dana ukrajinska vojska je proterana iz Maksimovke, ipak ukrajinski izvori odbijaju da priznaju gubitak Maksimovke, tvrdeći da nastavljaju sa odbranom naselja. U međuvremenu ruske trupe nastavljaju napredovanje pokušavajući da stvore veliki džep koji će, pored Kurahova, obuhvatiti i niz drugih naselja koje su još pod kontrolom ukrajinskih trupa. Rusija bi mogla da postigne svoje ciljeve u sukobu u Ukrajini tokom 2025. godine, piše Washington Post. Do sledeće godine sumorna realnost sukoba može dovesti do scenarija u kojem će Rusija u velikoj meri ostvariti svoje ciljeve, navodi se u tekstu. U članku se ističe da ukrajinske snage očajnički pokušavaju da zadrže odbranu na istoku zemlje, ali u nekim oblastima gube položaje. Nade za apsolutnu pobedu blede, dok podrška Zapada slabi, piše List. Sve je lakše zamisliti za perspektivu u kojoj bi Ukrajina pristala na kompromis sa Rusijom, ustupila bi teritoriju u zamenu za neke bezbednosne garancije sa Zapada, ukazuje Washington Post. U junu je Putin izneo inicijativu za mirovno rešenje, Moskva će odmah obustaviti vatru i izraziti spremnost za pregovore nakon povlačenja oružanih snaga Ukrajine sa teritorije novih ruskih regiona. Pored toga, Ukrajina bi trebalo da se odrekne težnji za ulazak u NATO, sprovede demilitarizaciju i denacifikaciju, kao i da prihvati neutralan vanblokovski i nenuklearni status. Na konferenciji za štampu posle samita BRICS, predsjednik je istakao da je Kijev više puta odbio mirovne pregovore, ocenivši ponašanje ukrajinskih vlasti kao iracionalne.
U večernjim satima 3. novembra ruske snage pogodile su supermarketu u Ševčenkovskom okrugu Harkova vođenom vazdušnom bombom KAB, povrediši 14 osoba. Ovu informaciju prenala je glavna uprava državne službe za vanredne situacije Ukrajine u Harkovskoj oblasti putem telegrama prema izveštaju Ukrinforma. Jedan od udara zabeležen je blizu stambenog područja u Ševčenkovskom okrugu Harkova. Oštećeni su više spratnice, automobili, zgrada supermarketa i druge komercijalne zgrade. Prema preliminarnim podacima, povređeno je 13 osoba, navedeno je u saopštenju. Kasnije je regionalna policija Harkova potvrdila da je u ruskom napadu povređeno 14 osoba, među kojima su 4 policajca. Ranije gradonačelnik Harkova, Igor Terehov, preko telegrama objavio da je povređeno 11 osoba. Prema Terehovu, ruska vođena bomba FAB pogodila je supermarket u Ševčenkovskom distriktu u blizini višespratnih zgrada. Prema preliminarnim informacijama, oštećeni su dalekovodi i kopneni transportni putevi, a prozori na obližnjim zgradama su polomljeni. Terehov je također prijavio udar u blizini pijace u Hladnogorskom distriktu grada. Prema prvim informacijama nije bilo povređenih, ali su prozori popucali. Kako je ranije preneo Ukrinform, Rusi su 3. novembra dva puta gađali Harkov vođenim vazdušnim bombama, što je rezultiralo povredama stanovnika. Kao i uvijek, čekamo i rusku stranu da se oglasi o ovom udaru i da nam malo bliže objasne šta je gađeno i šta je pogođeno. Prenosim vam najnoviji izveštaj Ministarstva odbrane Ruske Federacije o stanju na frontu. Grupa Zapad odbila je u protekla 24 časa 5 kontranapada. U borbama je nastradalo ili je ranjeno do 460 ukrajinskih vojnika, a uništeno je borbeno vozilo pešadije, 3 automobila, haubica M198, artiljerijsko oruđe L119 i 3 skladišta municije. U zoni odgovornosti Grupe Jug, ukrajinska vojska izgubila je više od 520 vojnika, uništeno je 12 automobila, oklopni transporter M113, artiljerijsko oruđe M119, dve haubice D30 i dva skladišta municije. U zoni odgovornosti Grupe Istok nastradalo je i ranjeno do 105 ukrajinskih vojnika, a uništeno je artiljerijsko oruđe Cezar, tenk i tri automobila. Tokom proteklog dana ruska protivvazdušna odbrana oborila je 4 rakete ATAKMS, raketu HIMARS i 47 ukrajinskih dronova. Grupa Centar uništila je jedan ukrajinski tenk, oklopni transporter Spartan, oklopno vozilo Kozak, 4 kamioneta, haubicu MSTB, haubicu D30, oklopni transporter M113, oklopno vozilo MAX PRO i artiljerijsko oruđe M119. U borbama je nastradalo više od 500 vojnika. Jedinice grupe oslobodile su naseljeno mesto Višnjevo u Donjetskoj Narodnoj Republici. Ukrajinske snage izgubile su više od 30 vojnika u zoni grupe Sever u Harkovskoj oblasti. Uništene su dve haubice D30 i dva automobila. U zoni grupe Dnjepar nastradalo je i ranjeno do 60 ukrajinskih vojnika. Jedinice grupe Zapad tokom proteklog dana zauzele su 43 uporišta oružanih snaga Ukrajine i uništile 9 minobacačkih odreda, dve stanice za satelitsku komunikaciju Starlink i 8 kontrolnih punktova za bespilotne letelice, saopštio je danas načelnik prescentra te grupe Ivan Bigma. Motorizowana jedinica grupe snaga Zapad popravile su položaj duž linije fronta i zauzele čak 43 neprijateljska uporišta. Uz podršku artiljerije, teških raketnih sistema i avijacije uništile su ljudstvo i tehniku jedinica oružanih snaga Ukrajine u oblastima Golubovka, Kopanki, Jampolovka, Ivanovka, Torsko, Terni i Serebrjanski, preciziruje Bigma za Sputnik. Uz to, raketne snage te grupe izvele su napad iz sistema Tornado S na privremenu bazu rezervnih jedinica neprijateljske 114. brigade teritorijalne odbrane, a snage protivvazdušne odbrane uništile su dve bespilotne letelice avionskog tipa. Ruske snage uspešno napreduju ka gradu Kurahovu, pritiskajući ukrajinsku odbranu sa juga sa ciljem da preseku ključne puteve snabdevanja grada sa zapadne strane, navode ukrajinski analitičari iz Deep State-a. Prema novim podacima, ruska vojska je do razliva stigla na udaljenost od 6 km, dok još juče ova linija je bila 8 km od fronta. Ukrajinski izvor Mučnoj potvrđuje da su borbe oko razliva sve intenzivnije i da se uskoro očekuju sukobi za ovaj strateški važan položaj. Pored toga, Rusi su ostvarili značajan napredak zauzimajući područje oko Maksimovke i Trudovog, te prema severu u blizini Voznesenke.
Ukrajinski izvori također priznaju da je selo Iljinka gotovo izgubljeno, dok ruski izvori objavljuju potvrdu kontrole nad Iljinkom i planirani napad na selo Bereski, uz tvrđenja da je Novodmitrovka oslobođena kao i veći deo Novoselidovke. Ukrajina zvanično nije potvrdila ove informacije, ali ukrajinski izvori dodaju: Rusi snažno pritiskaju naše položaje u oblasti Novodmitrovka-Voznesenka. Pokušat ćemo da se održimo jer bi gubitak ove linije značio ubrzano opkoljavanje Kurahova. Ruska vojska uspjela je da neutrališe veliko okupljanje NATO-ve vojne tehnike i jedinica ukrajinskih snaga u blizini Kurske oblasti. Na snimcima se može vidjeti kako ruske jedinice pažljivo sprovode izviđanje velikog uporišta 82. jurišnje brigade oružanih snaga Ukrajine u području Kijanjice, blizu grada Sumi, nakon čega slijedi precizno navođenje i kontrola raketnog udara. Prema vojnim izvorima, nedavno je u ovom naselju već bio pogođen veći položaj, ali su ukrajinske snage i dalje nastavile da se okupljaju u velikom broju. Tokom izviđanja donešena je odluka da se ciljano deluje po okupljenoj tehnici s obzirom na to da je koncentracija vozila bila veoma velika, dok je osoblje bilo raštrkano po šumi. Po preliminarnim izveštajima uništeno je 10 borbenih oklopnih vozila BOV, 3 borbena vozila pešadije Bradley, 2 tenka, 2 samohodne haubice, 2 S-1 gvozdika, 1 protivvazdušni raketni sistem OSA, oko 10 transportnih vozila i približno 60 pripadnika ljudstva. Kompletan udar možete pogledati na linku u opisu ovog videa. Ruski snage snažno napreduju na nekoliko ključnih frontova, uključujući Pokrovski, Južnodonjecki i Limanski pravac, čime ozbiljno ugrožavaju položaj ukrajinskih trupa. Ukrajinski vojni analitičari potvrđuju ove pomake. Na Južnodonjeckom pravcu ruske snage ostvaruju napredak od severne granice Šahtjorskog pa sve do zapadnog dela Maksimovke. Na ovom potezu fronta širina napredovanja dostiže 8,42 km, dok se dubina probaja procenjuje na 1,5 km. Borbe se nastavljaju duž šumskih pojaseva zapadno od Jasne Poljane, severno od Maksimovke, kao i u okolini Trudovog. Na Pokrovskom pravcu ruska armija nastavlja napade u blizini Iljinke, napredujući u istočnom delu Kremljanske balke na širini od 2,2 km i dublje do 1,3 km. Manevarske grupe ruske vojske također šire pritisak zapadno od Selidova, istovremeno sprovedeći napade na Grigorovku. Na Limanskom pravcu borbe se odvijaju u severnom delu Terna, gdje ruske trupe napadaju duž ulice 50 godina Oktobra ka jugu. Prema preliminarnim informacijama, na ovom pravcu je ostvareno napredovanje duboko do 500 metara. Ovi intenzivni napadi pokazuju sve veći pritisak ruskih snaga na ukrajinsku odbranu, uz ciljeve koji obuhvataju ključne strateške pozicije duž ove linije fronta. Predsjednik Rusije Vladimir Putin je poručio da je uveren u potpuno oslobađanje Kurske oblasti od ukrajinske vojske. Očistit ćemo ovu teritoriju, poručuje ruski lider u razgovoru sa predstavnicima omladinskih volonterskih organizacija. Vladimir Putin je na Dan narodnog jedinstva položio cveće na spomenik Kuzmi Minjenu i Dimitriju Požarskom na Crvenom trgu u Moskvi, gdje je razgovarao sa mladim članovima javnih i omladinskih organizacija. Putinu se obratila i mlada djevojka iz Donjecka, čiji je otac nastradao u zoni specijalne vojne operacije. On je bio komandant baterije, u to vrijeme sam slučajno, mada u slučajnosti ne vjerujem, gledala u spomenik oslobodiocima Donjecke oblasti. Baka mi je saopštila tu tužnu vest i u tom trenutku sam shvatila da želim da služim otadžbini, da pomažem svojoj zemlji i narodu, rekla je mlada djevojka na Crvenom trgu. Na takvim ljudima kao što je tvoj tata se drži Rusija, rekao je Putin, obraćajući se djevojčici čiji je otac i učestvovao u borbama u Donbasu od 2014. godine.